Na 46. sajmu peradarstva u Somboru predstavlja se preko 500 učesnika sa više od 3000 eksponata. Posle 35 godina Srbija je ponovo domaćin evropske manifestacije, a Somboru je pripala čast da ugosti najbolje odgajivače Balkana i Evrope, ističu organizatori. Srbija dobila organizaciju jedne ovakve evropske manifestacije. 35 godina smo mi čekali da dobijemo ponovo evropsku izložbu. Dobili smo je, ispunili smo sva očekivanja, kako odgajivača, tako i predstavnika Evropskog saveza odgajivača sitnih životinja. A sama nedelja predviđena je za nas zaista odgajivače i očekujemo više od 5000 posetilaca koji će se naći ispred tržnog centra KTC sa svojim ljubimcima i tu se vrši razmjena za dalji odgoj. Da je golub simbol mira, prijateljstvo, pokazuje ova izložba u Somboru, godinama koja se organizuje. Tu nisu bitne države, nacije, vere, tu smo zajedno svi da se družimo, da razmenjujemo mišljenja i iskustva. U ruci držim jednog prelepog makedonskog autohtonog rasa golubova, makedonski ružan masarka, koji sa autoritetima iz Austrije koje su tu prisutne na ovoj izložbi. Ove godine Bosna i Hercegovina je uzela vrlo pristojno učešće, došli smo sa 319 golubova da uveličamo ovu manifestaciju, da ovaj balkanski pa i evropski događaj napravimo još većim, još ljepšim. Ono što je za nas ove godine posebno značajno jeste što su se organizatori potrudili da pored toga svakako omoguće i da Srbija posle 35 godina bude istovremeno i domaćin evropske izložbe balkanskih rasa i u tom smislu dodatno damo na značaju svega onoga što predstavlja našu autentičnost i na neki način naš identitet. Tokom tri sajamska dana podelit će se više od 5000 ulaznica za decu do 14 godina, a sajam peradarstva po prvi put održan je u bivšem tržnom centru.